Poštovani poljoprivredni proizvođači, pre svega želim vam dobar dan u ime kompanije Elixir Agrar i u svoje lično ime. Ja sam Srđan Bekrić, produkt menadžer ove kompanije i ove godine se družimo putem webinara, a ne kao do sada na zimskim predavanjima zbog novonastale situacije u našoj zemlji. Tema današnjeg webinara jeste primjena mineralnih đubriva u zasadu maline. Poštovani proizvođači, kao što znate, malina je jedna od ekonomski najznačajnijih voćarskih kultura u našoj zemlji i površina iz godine u godinu varira i kreće se u posljednjih 5 godina između 15 i 20 hiljada hektara sa najvećim delom u centralnoj Srbiji, odnosno u Zlatiborskom okrugu koji se nalazi u zapadnoj Srbiji. Intenzivna i savremena proizvodnja maline zahteva niz agrotehničkih mera i u sklopu svih tih agrotehničkih mera samo đubrenje maline zauzima jedno od vodećih mesta. Kada govorimo o grupi jagodastih voćaka u kojoj se nalazi i malina, ova kultura ima najizraženije potrebe za hranljivim elementima. Odakle visoke potrebe za hranljivim elementima od strane maline? Pa iz prostog razloga zato što malina svake godine formira nove izdanke, dok se na starim izdancima formira rod. S obzirom da proizvođači svake godine očekuju visok rod koji mogu da uberu iz svojih malinjaka, otuda i te visoke potrebe, odnosno visoki zahtevi za određenim hranljivim elementima. Unošenjem adekvatne količine đubriva mi utičemo na nesmetan rast i razvoj, kao i na visinu i stabilnost prinosa maline. Zbog cene gotovog proizvoda koja varira u posljednjih par godina, rentabilnost same proizvodnje je od ključnog značaja za malinu. Malina od voćarskih kultura spada u veće potrošače hraniva. Azot je jedan od ključnih elemenata koji određuje visinu prinosa i utiče na intenzitet fotosinteze, sintezu proteina, ali i na celokupni razvoj biljke. Fosfor kao biogeni element je ključan za razvoj koronovog sistema i sam razvoj celokupne biljke, ali njegova uloga je manje izražena u odnosu na azot i kalijum. Malina zahteva najviše kalijuma od svih osnovnih elemenata. I njegovo usvajanje od strane maline je najintenzivnije u vreme cvetanja, zametanja i formiranja ploda. Zato se malina svrstava u red kaliofilnih biljaka. Šta to znači? To znači da je to kultura koja ima izražene zahteve za kalijumom. Kalijum takođe utiče na vodni bilans biljke, transport ugljenih hidrata i ostalih hraniva u biljci, kao i na tolerantnost na stresne uslove. U zavisnosti od sorte i načina gajenja maline, za neki prinos od 10 tona po jednom hektaru, malina iz zemljišta iznese od 120 do 200 kg azota, od 20 do 40 kg fosfora i od 110 do 210 kg kalijuma po jednom hektaru. Iz priloženog možete videti koja su u stvari dva elementa i ključna za uspešnu proizvodnju maline. To su azot i kalijum. Ne smemo ni fosfor zaboraviti, pogotovo u početnim fazama razvoja. Malina u početku vegetacije intenzivno usvaja sva tri elementa. I azot, i fosfor, i kalijum. Kasnije, kako odmiču faze razvoja, intenzitet usvajanja fosfora opada. Od cvetanja do formiranja plodova najviše se usvaja kalijum, dok se azot usvaja u nešto manjoj meri. Konkretne količine đubriva se određuju na osnovu očekivanih prinosa, potreba biljaka za određenim hranivima, analize zemljišta, tehnologije gajenja, kao i samih uslova proizvodnje. Kad govorimo o kompaniji Elixir Zorka, ona u svom proizvodnom portfoliju, odnosno proizvodnom programu, može da ponudi nekoliko različitih formulacija namenjenih za ishranu maline. Kao kompanija koja se bavi proizvodnjom i prometom mineralnih đubriva, imamo nekoliko kategorija u koje smo podelili naše formulacije. MPK 7-20-30 i MPK 6-12-24 su svrstane u basic proizvodnu liniju naše kompanije, NutriVeg je iz premium proizvodne linije, dok su đubriva MPK 12-11-18 i 12-12-17 svrstane u supreme proizvodnu liniju đubriva. Prvo đubrivo o kom bi nešto više rekao jeste MPK 12-11-18 iz supreme proizvodne linije đubriva. Kao što možete videti, u svom sastavu, pored ovog MPK, sadrži još i 3% magnezijuma, 14% sumpora, sadrži bora i sadrži cink, kao i nekih tercijarnih elemenata.
Koji je značaj makro i mikroelemenata koji se nalaze u našim đubrivima? Pa pre svega bih krenuo od makroelemenata. Kao što sam već pomenuo, azot je jedan od ključnih elemenata koji utiče na visinu prinosa. U našim đubrivima on je u amonijačnom obliku. To znači da ga biljka može direktno usvojiti. Takođe, ova forma u zemljištu nije podložna gubicima, odnosno njegovi gubici su svedeni na minimum. Fosfor iz formulacije, visoke vodorastvorljivosti. Šta to znači? To znači da od momenta primene i kretanja vegetacije biljka može da ga usvoji i može neometano u toku vegetacije da ga koristi za svoje potrebe. Kalijum. Došli smo do ključnog elementa u proizvodnji maline. Kada govorimo o kalijumu, u Elixir Supreme liniji, odnosno konkretno u formulaciji 12.11.18, on se nalazi u obliku kalijum sulfata, takozvanom SOP obliku. Zašto je to bitno? Pa bitno jer malina je jedna od biljaka koja spada u umereno osetljive kulture na prisustvo hlora i nakon dugogodišnje primene đubriva na bazi kalijum hlorida može doći do nakupljanja hlora u zemljištu i ako ga biljka maline usvoji, to može ostaviti negativne posljedice po nju i uticati na visinu i kvalitet prinosa. Ovde to nije slučaj i zato proizvodi iz Elixir Supreme linije spadaju u sam vrh đubriva koja se primenjuju u voćarstvu. Što se tiče ostalih elemenata u formulaciji, rekao bih nešto za magnezijum, jedan od ključnih sekundarnih makroelemenata. Bez magnezijuma nema ni hlorofila, bez hlorofila nema fotosinteze, tako da je jedan od vrlo bitnih elemenata u ovoj formulaciji. Sumpor, još jedan sekundarni makroelement, takođe njegov visoki značaj se izražava kroz sintezu proteina u biljci, zatim kroz bolje usvajanje azota, kao i ostale procese u samoj biljci. Što se tiče bora, bor je jedan od mikroelemenata koji utiču na oplodnju i cvetanje kod biljaka, pa tako i kod maline. Takođe utiče na sintezu šećera. Bor je jedan od elemenata koji utiče na sadržaj šećera u malini, u ostalom voću, odnosno na procenat suve materije. Što se tiče samog cinka, cink u početnim fazama razvoja utiče na korenov sistem i na njegovo bolje razvijanje, pa tako i kod maline, s obzirom da ima plići korenov sistem, ima jako veliku funkciju zajedno sa fosforom u tom početnom razvoju biljke. Preporučena količina primjene jeste od 500 do 1000 kg po hektaru i kao što smo već napomenuli, to zavisi pre svega od načina i uslova gajenja, kao i od same analize zemljišta i od očekivanog prinosa sa vaših parcela. Što se tiče još jedne proizvodne linije, to je Basic proizvodna linija u koju spada i đubrivo 7-20-30. Za razliku od prethodne Supreme linije, ovde možete videti, pored NPK sastava, formulacija sadrži sumpor. I ono što možemo reći za nju jeste da je visoko koncentrovana formulacija. Kad pogledate, to je 7-20-30, visoko izražen procenat fosfora, visoko izražen procenat kalijuma. Ono što je jako bitno jeste da fosfor je visoke vodorastvorljivosti preko 90%, što znači da ga biljka u početnim fazama razvoja i razvića, kretanja vegetacije ima odmah dostupnog, 30% kalijuma, visoka koncentracija kalijuma, odlično rješenje za ona zemljišta gde je izražen nedostatak kako fosfora, tako i kalijuma. Ono što je dobro za ovu formulaciju jeste da sadrži i 3% sumpora, već smo rekli koja je funkcija tog sumpora, da utiče na sintezu proteina, da pomaže bolje usvajanje azota, da utiče na lakše podnošenje stresnih uslova same biljke, to jest utiče na tolerantnost biljke prema stresnim uslovima. Neka preporučena količina ove formulacije bi bila između 500 i 700 kg po jednom hektaru i da još jednom napomenem, to sve zavisi od uslova i načina gajanja kao i od analize zemljišta. Još jedno đubrivo iz Basic proizvodne linije jeste i 6-12-24. Jedna formulacija koja je naširoko poznata kod naših voćara i koja se koristi već dugi niz godina unazad, kako je našla primjenu u jabuci, krušci i ostalim voćarskim kulturama, tako je našla i svoju primjenu u malini. Pored NPK sastava sadrži 6% sumpora, fosfor je dobre rastvorljivosti, kalijum visoke izraženosti, odnosno visoko koncentrovano đubrivo, namenjeno za one terene gdje nam takođe fali kalijuma, ali s obzirom da je malina kaliofilna biljka, ovo predstavlja još jedno rešenje u nizu što se tiče đubrenja maline. Neka proporučena količina primjena bi bila od 500-900 kg po hektaru i to je ono što opet moram da ponovim, zavisi od načina, uslova gajenja, analize zemljišta, od očekivanog prinosa u vašim malinjacima. MPK 10-10-20
kod poljoprivrednih proizvođača, što u voćarstvu, što u povrtarstvu, poznatije kao NutriVeg. Jedna formulacija koja stvarno se već dugi niz godina koristi i koja je među poljoprivrednim proizvođačima zaživjela i koja je postala sinonim za stabilne i visoke prinose u voćarstvu. Spada u premium proizvodnu liniju Elixir Zorke. Pored svog MPK sastava sadrži 2% magnezijuma, 9% sumpora, 0,2% bora i 0,1% cinka. Jako dobra formulacija sa jako izraženim makro i mikro elementima. Jedno od rešenja za đubrenje voćaka, moram pomenuti također azot u amonijačnom obliku, ispiranje svedeno na minimum, biljka ga direktno usvaja, fosfor dobre rastvorljivosti, biljka ga koristi od samog starta, kalijum, 20% kalijuma, odlično rješenje za kaliofilne biljke, između kojih spada i malina. 2% magnezijuma, već rečeno, utiče na razvoj hlorofila, hlorofilna procese fotosinteze. Također, magnezijum utiče i na neke druge procese u samoj biljci. Sumpor, već pomenutih 9%, također od ključnih elemenata za razvoj same biljke. Tu je bor da utiče na cvetanje i oplodnju, na sintezu šećera kod maline i cink koji zajedno sa fosforom utiče u tim nekim početnim fazama razvoja na korenov sistem, na formiranje, konstantno obnavljanje tih sitnih korenčića. Preporučena količina od 500 do 1000 kg po jednom hektaru, sve zavisi od analize zemljišta, uslova gajanja maline i svega ostalog. Još jedno đubrivo iz Elixir Supreme proizvodne linije jeste MPK 12-12-17. Šta je bitno znati, kalijum kao ključni element u proizvodnji maline je u ovoj formulaciji također u obliku kalijum sulfata, takozvano SOP đubrivo. Pored svog MPK sastava sadrži 2% magnezijuma, 14% sumpora, sadrži bor, sadrži cink i jedno je od odličnih rješenja za đubrenje maline. Znamo, već smo napomenuli koja je sutica i azota, i fosfora, i kalijuma, i sekundarnih, i mikroelemenata. Tako da, ako se odlučite za đubriva i Supreme linije, nećete pogrešiti. I ako želite visoke i stabilne prinose, proizvodi iz Elixir Supreme linije su jedno od odličnih rješenja za vaše malinjake. Preporučena količina primjene bi bila nekih 500 do 1000 kg po jednom hektaru. Da ponovim još jednom za kraj šta je najbitnije za postizanje visokih i kvalitetnih prinosa maline. To je upotreba Supreme linija đubriva. Odlikuje odlična vodorastvorljivost fosfora, amonijačni oblik azota, što znači da nema gubitaka u zemljištu, sekundarni makroelementi magnezijum i sumpor, mikroelementi bor i cink i najvažnija stvar, kalijum je u obliku kalijum sulfata. Odnosno, formulaciji Supreme linije su takozvana SOP đubriva. Dragi proizvođači, hvala vam na pažnji. Za kraj, pratite nas i dalje na društvenim mrežama. Vidimo se na sljedećem webinaru.